S prve kupe mi je ova manja kateter 6 cm. Kupa druga. Takođe, poluprečnik osnove je 4,8 cm, a izvodnica je 8 cm. Meni je površina tela jednaka omotač prve kupe plus omotač druge kupe, a to je RP S1 plus RP S2. Meni je to RP mogu da izvučem, pošto mi je zajedničko. S1 plus S2 je 4,8 pi što množi 6 plus 8 cm kvadratnih, a to je 4,8 pi puta 14 cm kvadratnih. To je 48 puta 14 kroz 10 pi cm kvadratnih. Skraćujem 14 i 10 sa 2, gore 5, gore 7, dole 5. To je dalje 48 puta 7 kroz 5. Prvo ćete da pomnožite 48 i 7, pa ćete da podelite sa 3. Ajde da vidim. Sami. Naprijed, uzivati. 48 puta 7 je koliko? 7 puta 8, 6, a 5, 4 puta 7, 28 i 5, 336. 336 sada moram da podelim sa 5, a to je 33 podeljeno sa 5 je 6, 6 puta 5, 30, spuštam 7. Tako je, 36 podeljeno sa 5 je 7, 35, 10 podeljeno sa 5, 2, 67,2. To mi je, rezultat mi je 67,2 pi centimetara kvadratnih. Sledeći.